Izmjenom zakona o stvarnim pravima omogućit će nam da realizujemo jednu plemenitu stvar, a to je da porodicama sa četvoro i više djece, mladim bračnim parovima, porodicama poginulih boraca i drugima omogućimo davanje besplatnih placeva, poručio je Stanivuković. Istakao je da je Banja Luka bila prva lokalna zajednica u regionu koja podržala besplatnu legalizaciju, a kroz projekat besplatnih placeva želi omogućiti siguran krov nad glavom svima onima koji treba da razvijaju grad, te je poručio da sve to koči postojeći zakon o stvarnim pravima. Radi se o samo jednom članu. Dakle, rekao bih da je toliko mizerna izmjena, da je zanemariva, da je toliko mala da je gotovo ni ne vidimo, a preko je potrebna. Dakle, radi se o tako malo izmjeni za tako krupnu i veliku stvar. Ja pozivam evo i o poslanike koji su danas uz mene, pozivam sve narodne poslanike. Želim da razgovaram sa ovim i sa predsjednikom Skupštine Republike Srpske. Ovo je životna tema, ovaj zakon treba da ide po hitnoj proceduri. Dodaje i da je odričući se potencijalnih prihoda, grad omogućio jednoj porodici da uštedi između 15 i 40 hiljada km besplatnom legalizacijom, a sada građani dobijaju mogućnost i dodjele placa. Sve to je za jednu porodicu veliki plus. Banja Luka, čim ovaj zakon stupi, davat će placeve, već dajemo građevinske i želim ovo reći. Mi ćemo graditi infrastrukturu do tih kuća i dajemo besplatne priključke i za vodu i za kanalizaciju. Iskreno nije san, ne trebate oči da raskrmeljate i da se probudite. Ovo je to, mi smo na to spremni. A dobijanje besplatnih placeva željno iščekuju više člane porodice. Zato iz udruženja porodica sa četvoro i više djece 4+, navode kako se za ovakvu inicijativu zalažu duži niz godina. Pošto smo radili bazu podataka na terenu i obišli smo mnoge naše porodice, gdje smo vidjeli da ljudi nemaju uslova i nemaju mogućnost da žive u tim uslovima. Tražili smo na razne načine da se obezbijedi stambeno zbrinjavanje tih porodica i evo ovo je jedan veliki korak koji će pomoći našim porodicama. Poručeno je da je riječ o placevima koji nisu mogućnosti da budu poslovna industrijska zona, te nisu predviđene poslovne i stambene zgrade. Iz gradske uprave poručeno je da je Banja Luka na ovo spremna i da je cilj ovog zakona da se obezbijedi mnogo domova, kuća i zdravih porodica.